Burna rasprava u Narodnoj skupštini Republike Srpske o predlogu budžeta za sljedeću godinu. Po hitnom postupku predložen je okvir od 3 milijarde i 425 miliona. U odnosu na rebalans ovogodišnjeg budžeta to je za 108 miliona maraka više. Sjednicu prati Tanja Blagojević. Tanja, kakav je plan za sljedeću godinu? Između prihoda i rashoda znak je jednakosti, najveća stavka na prihodovnoj strani od poreza. Na rashodovnoj plati zaposlenih više sredstava namijenjeno je i za socijalnu zaštitu, subvencije i investicije. 40 miliona više planirano je i za penzije. Za udruženje penzionera nedovoljno traži da se ova stavka uveće za najmanje 100 miliona. Više sredstava za svoje članove traži i boračka organizacija. Dokument je oštro kritikovala opozicija, nisu zadovoljni raspodjelom novca, traže odgovorniji pristup, smatraju da je budžet potrošački, a ne razvojni. Da nije razvojni, već socijalni, smatraju i u SNSD-u. Ipak ovaj dokument, kažu, nudi mogućnost značajnih investicija bez kreditnih zaduženja. Prema prijedlogu budžeta u 2020. godini Republika Srpska na raspolaganju ima 3 milijarde 425 miliona maraka, što je 3,3% ili 108 miliona više u odnosu na ovu godinu. Ako posmatramo strukturu prihoda u budžetu za 2020. godinu, poreski prihodi 2 milijarde 742 miliona veći su za 113,5 miliona ili 4,3%. Ako posmatramo budžetske rashode i budžetske izdatke, vidjet ćemo da su za bruto plate iznose 793,3 miliona veće za 71,8 miliona ili 10%. Očekivani rast BDP-a u narednoj godini iznosi 3,5%. Resorna ministarka kaže bit će i veći kada počnu već dogovorene investicije. Predlogom nisu zadovoljni borci i penzioneri. Predstavnici ove kategorije traže da se u budžetu nađu sredstva za povećanje njihovih primanja. Rade Rakulj, poslanike je pozvao da djeluju amandmanima. Da se ili odloži plaćanje, usvajanje budžeta, ili da se budžet bar za jedan nivo sredstava koji ne bi trebao biti manji od 100 miliona maraka uveća u korist penzionera. Podsjećam da su uvećanja u zadnjih 5 godina za lične i porodične invalidnine u procentima iznosile 1,7% u 16. 1,8% u 17. 2% u 18. godini, dok je za godišnji borački dodatak u toku 16. godine osnovica za obračun sa 3 povećana na 3,4, a u 17. sa 3,4 na 3,7 maraka. Iz opozicije prijedlog budžet treba usvojiti, ali ne u ovom obliku. SDS predlaže da se umanji stavka za predsjednika Republike i za taj iznos uveća izdvajanje za bolnicu Sveti apostol Luka. Iz redova vladajuće koalicije nešto drugačije ocjene predloga budžeta. Navedeno je da će u 2020. godini doći do usklađivanja penzija sa rastom plata i ja svakako priželjkujem da se stvore uslovi i za dodatno povećanje penzija. Ovo što se sad dešava je krpaža obična ljuda. Krpimo rupe samo. I smjerujemo nezadovoljne grupe građana. Pojedinosti na koje je ukazivala opozicija detaljnije je obrazlagao i sam predsjednik vlade. Ovo je nešto što je realno. Postavili ste i pitanje da li je budžet realan, da li je budžet izvodljiv. Ja vam kažem da jeste. Ovaj budžet je nastojao da bude i socijalni i razvojni i da zadovolji i jednu i drugu i treću kategoriju. Budžetom nije predviđen rast zaduženja. Trenutno ukupan dug iznosi 5,3 milijarde maraka. Plan je da se Republika Srpska u narednoj godini zaduži za 345 miliona maraka, ali i da vrati 496 miliona. Narodna skupština početkom sljedeće sedmice održat će još jednu posebnu sjednicu. U ponedjeljak posle podne ili u utorak pred poslanicima bi trebalo da se nađe program reformi, potvrđeno je našoj televiziji u SNSD-u.